Počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Želim vam dobar prijem. Odnosi Srbije i Mađarske napreduju na svim poljima, a upravo danas dogovorili smo da do kraja ove godine organizujemo novu zajedničku sednicu vlada dve zemlje i to najverovatnije u nekom gradu u centralnoj Srbiji, izjavio je danas premijer Srbije Aleksandar Vučić. Vučić je govoreći o migrantskoj krizi rekao da će Srbija i u buduće nastojati da pokazuje humanost i solidarnost prema migrantima, ali neće prihvatiti ilegalne migrante. Premijer Mađarske Viktor Orban je izjavio da se ne može isključiti mogućnost da se migrantska kriza pogorša i da države Evrope moraju za to biti spremne, te naglasio da Mađarska po tom pitanju neće učiniti ništa što bi moglo da ugrozi Srbiju. On je naglasio da će organi bezbednosti Mađarske i Srbije sarađivati po pitanju migracija i da ta zemlja nudi Srbiji pomoć. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za 51-godišnjeg MD zbog postojanja osnova sumnje da je verbalno i fizički napao suprugu i sina, a zatim vređao policijske službenike koji su se nalazili u intervenciji. Osumnjičeni će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu za krivično delo nasilje u porodici i ometanje službenog lica u vršenju službene dužnosti biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Sektor za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova uputio je upozorenje za preduzimanje preventivnih i operativnih mera na osnovu meteorološkog upozorenja izdatog od strane Republičkog hidrometeorološkog zavoda u kome se kaže. U ponedeljak uveče u toku noći na utorak i u utorak u zapadnim, jugozapadnim i južnim krajevima lokalno velika količina padavina od 30 do 50 litara na kvadratni metar, a ponegde se očekuju i kratkotrajne vremenske nepogode sa gradom. U utorak se očekuje oblačno i hladno, mestimično sa kišom, a na zapadu i jugu sa pljuskovima grmljavinom, gde se lokalno očekuje i velika količina padavina. Vetar slab i umeren, povremeno i jak, severni i severoistočni. Očekivana količina padavina je preko 30 litara po kvadratnom metru u periodu do 3 sata. U upozorenju se navodi da je potrebno obavestiti lično komandante okružnih, gradskih i opštinskih štabova za vanredne situacije na teritoriji nadležnosti uprave ili odeljenja sa ciljem da preduzmu sve aktivnosti u sprovođenju operativnih i preventivnih mera na zaštiti i spasavanju. Također da treba posebno ukazati na potrebu preduzimanja mera na sprečavanju i ublažavanju posledica urbanih poplava, moguće pojave bujičnih poplava odroda na svim putnim pravcima i posebno obratiti pažnju na moguće pojave i procese na aktivnim klizištima, staviti u pripravnost nadležne komunalne službe od 5. do 6. septembra i sve ostale subjekte koji su osposobljeni za reagovanje u ovakvim situacijama. U saradnji sa nadležnim inspekcijskim i komunalnim službama preventivno izvršiti obilaske kritičnih lokacija na atmosferskoj kanalizaciji i kanalima za odvođenje atmosferskih voda, a sprečiti moguće zagušenja proticajnih profila na vodotoku drugog reda i preduzeti adekvatne mere na otklanjanju uočenih nedostataka. Izvršiti koordinaciju sa teritorijalno nadležnim javnim vodoprivrednim preduzećima u slučaju potrebe za sprovođenja odbrane od poplava, od unutrašnjih voda i bujičnih poplava navedeno je u upozorenju uz naglasak da o navedenoj vremenskoj prognozi treba informisati građane i dati potrebna uputstva o načinu ponašanja u prognoziranim vremenskim uslovima. Policijski službenici i volonteri Crvenog krsta su i jutros obezbeđivali dolazak đaka na nastavu u blizini svih škola Staropazovačke opštine. Dragan Vranješ, zamenik komandira policijske ispostave Stara Pazova, je rekao da se aktivnosti sprovode na poboljšanju bezbednosti učenika i da će, ako bude potrebe, biti nastavljene. Nebojša Begović, koordinator Crvenog krsta Stara Pazova, je rekao da se đacima dele flajeri sa merama opreza i najavio je za 10. septembar u Staroj Pazovi pokaznu vežbu sa simulacijom povreda u saobraćaju i ukazivanjem prve pomoći. Đorđe Vranješ, zamenik predsjednika Opštinskog saveza za bezbednost saobraćaja, je izjavio za RTV Stara Pazova da je zaštita učesnika u saobraćaju zakonska obaveza lokalne samouprave i dodao da je strategijom za bezbednost saobraćaja planirano da do 2020. godine u Staropazovačkoj opštini ne bude nastradale dece u saobraćaju. Na elektronskim bilbordima u
centru Stare i Nove Pazove i u naselju Banovci Dunav emituje se i spot na ovu temu. Prelazimo na sportske teme. U četvrtom kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Dunava iz Starih Banovaca igrali su protiv Železničara u Pančevu 1-1, a Radnički iz Nove Pazove je poražen od ekipe TSC u Bačkoj Topoli sa 3-2. Omladinac iz Novih Banovaca je u ovom kolu bio slobodan. U četvrtom kolu Vojvođanske lige grupa Jug Jedinstvo je u Staroj Pazovi savladalo ŽSK iz Žablja sa 2-0. Hajduk 1925 Podunavac iz Belegiša pobedio je Sofeks u Futogu sa 3-0, a Stremac iz Vojke je igrao 1-1 protiv Borca u Novom Sadu. Jadran iz Golubinaca je pobedio Partizan u Vitojevcima u četvrtom kolu Sremske lige sa 2-1. Ženska odbojkaška reprezentacija Srbije je u konkurenciji juniorki osvojila srebrnu medalju na evropskom prvenstvu, koje je juče završeno u slovačkom gradu Nitra. Naša reprezentacija je u finalu poražena od Rusije sa 3-0 u setovima i tako nije uspela da odbrani zlato sa posljednjeg evropskog prvenstva. Za reprezentaciju Srbije nastupila je i Jovana Mirosavljević, odbojkašica Jedinstva iz Stare Pazove, koja je igrala na poziciji libera. Zanimljivo je da je Mirosavljević pre samo 3 nedelje osvojila zlatnu medalju na Balkanskom prvenstvu, gdje je bila i najbolja igračica na turniru. U Beogradu je održana konferencija Udruženja klubova Super i Prve lige u odbojci u muškoj i ženskoj konkurenciji. Doneta je odluka da novo prvenstvo u sve 4 lige počne od 14. do 16. oktobra, a obavljen je i žreb za novo prvenstvo. U prvom kolu Viner Štediša Super lige odbojkašici Jedinstva će igrati u Staroj Pazovi protiv ekipa MD Zrenjanin. Odbojkaši Jedinstva u prvom kolu Viner Štediša Super lige sastaće se u Novom Sadu sa ekipom Vojvodina NS Seme. U prvom kolu prve lige odbojkašice i omladinca igraće u Novim Banovcima protiv ekipe FOK iz Futoga. Na konferenciji je Bogdan Mamuzić, predsjednik Jedinstva, izabran za predsjednika predsjedništva Udruženja klubova prvih liga. Veća količina padavina od 30 do 50 litara po kvadratnom metru očekuje se lokalno večeras u toku noći i u utorak. Sutra hladnije, oblačno i sa kišom, jutarnja temperatura 13, najviša dnevna 22 stepena. Poštovani gledaoci, toliko u današnjim vestima. Hvala na pažnji. Prijetno.